Sednica Gornjomilanovačkog parlamenta otpočela je odavanjem pošte preminulom odborniku Radiši Đorđeviću, nakon čega su se pomalo neuobičajeno u dosadašnjoj skupštinskoj praksi odbornici izjasnili o tome da mu usled smrti prestaje odbornički mandat. Odmah posle polaganja svečane zakletve za skupštinsku klupu seo je Lazar Nikolić sa liste SPS PUPS Pokret za opštinu Gornji Milanovac. A u nastavku sednice lokalnog parlamenta usvojen je treći rebalans budžeta opštine za ovu godinu, kojim je gradska kasa uvećana za dodatnih 13,6 miliona dinara. Nije bilo preterane polemike što se tiče rebalansa budžeta. Iznos ste i sami čuli, to je 13 miliona i 600, jedan delom 10 miliona od uvećene naplate poreza, drugi teo takođe 3 miliona i 600. Međutim, polemike je malo bilo oko preraspodele sredstava u okviru budžetskih korisnika. Sad, naravno, nekome je to, da kažem, dobro, nekome nije, potpuno je to razumljivo u skupštinskoj nekoj raspravi. Ono što je značajno, to je da je rebalans budžeta usvojen i da će javna preduzeća, naravno, nastaviti sa normalnim poslovanjem. Na dnevnom redu skupštinskog zasedanja u skladu sa usvojenim rebalansom našle su se i izmene programa rada i finansijskih planova tri javna preduzeća za puteve, za izgradnju i javnog komunalnog preduzeća. Što se javnog preduzeća za puteve tiče, tu se otvaraju dosta tema i vi ste imali prilike sami da čujete, od toga da se na neki način određivanje putnih pravaca koje se asfaltiraju 100% iz budžeta donose, da kažemo, na nekoj instanci koja bi otprilike trebala da bude širi krug ljudi. Ono što je bio predlog, da to bude sastanak mesnih zajednica, da svi ljudi na neki način kažu kakav problem imaju i da se u krajnjoj liniji odrede prioriteti. Iako je bilo primetbi i da javnom preduzeću za izgradnju treba dodeliti više od opredeljenih 2 miliona za čišćenje saobraćajnica u zimskom periodu, te iako su odbornici prihvatili novi model obračuna utroška toplotne energije od javno-komunalnog preduzeća, su ipak zatražili jasne podatke koliko ko duguje za grejanje. U svakom slučaju, izveštaji sva tri preduzeća su jednoglasno prihvaćeni. U nastavku sednice odbornici su prihvatili informaciju o pripremljenosti osnovnih i srednjih škola za školsku 2015-2016. godinu, kao i odluku o formiranju Saveta za zapošljavanje, koji predviđa veće učešće mladih u kreiranju aktivnih mera zapošljavanja.